Danas Studentska i Unija slobodnih sindikata organizuju s jutro u 18 sati peti građanski protest. I s jutrašnja protestna šetnja počeće ispred univerziteta, a završiti se ispred zgrade vlade. Pozvali su građane da iz jutra dođu u mirnu protestnu šetnju istom putanjom. Zahtjevi ostaju isti. Ova priča ima jasan cilj. Prvo pad vlade Igora Lukšića, a onda i dalji koraci. Pozivam sve građane bez obzira na bilo kakvu pripadnost, vjersku, političku, nacionalnu, da dođu i budu sutra zajedno sa nama, jer mislim da svi zaslužujemo bolje društvo, društvo u kojima neće oni koji su na vlasti biti gospodari, nego koji će biti servis građana. Direktorica Mansa Vanja Ćalović pozvala je građane da se protiv novih otpuštanja radnika, novih taksi i novih ugradnji bore mirno. Ja koristim priliku da ih pozovem zaista da to urade na miran način, jer oni se bore za svoju egzistenciju dok neko drugi uzima milione i ova vlada apsolutno ne želi da se osvrne na to. Na pitanje novinara upućeno Janku Vučiniću da li je tačno da je Srđa Keković podnio ostavku u organizacionom odboru protesta i da li će on zauzeti njegovo mjesto, Vučinić je odgovorio da to nije tačno. To nije tačno. Postoje tri predstavnika ispred Unije slobodnih sindikata u organizacionom odboru i oni su prisutni na svakom sastanku organizacionog odbora. Zbog socioekonomske situacije u Crnoj Gori, MANS, Unije slobodnih sindikata i Studentska unija organizovali su do sada četiri velika protesta u Podgorici.